Ponovno smo u studiju Istrage sedmice. Nastavljamo o kriminalu, organizovanom i onom u pravosuđu. Naredne sedmice Visokosudsko i tužilačko vijeće trebalo bi imenovati prvog čovjeka takozvanog federalnog USKOK-a. Jedan od favorita je tužilac iz Tuzle, kantonalni tužilac Ćazim Serhatlić. On ima podršku direktora sekretarijata VSTV-a Admira Suljagića. Zašto je to bitno? Zbog ovoga što ćemo objaviti u nastavku. Pogledajte pažljivo naredni prilog. U pitanju su ekskluzivne prepiske koje pokazuju odnos između osumnjičenog, navodno osumnjičenog Admira Suljagića i postupajućeg tužioca Ćazima Serhatlića koji želi da bude šef federalnog USKOK-a uz pomoć vladajućeg SDP-a. Ćazim Serhatlić je tužilac kantonalnog tužilaštva u Tuzli. Bio je postupajući tužilac u predmetu Rudnik Soli Tuzla. U okviru tog predmeta uhapšen je biznismen iz Gračanice, Dženan Mujkić, u čijem su telefonu pronađene prepiske sa direktorom sekretarijata VSTV-a Admirom Suljagićem. U tim porukama pominju se imenovanja i konkretni predmeti. U tim porukama Admir Suljagić sebe naziva vlasnikom pravosuđa. Nakon što su te poruke dospjele u javnost, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je formiralo predmet protiv direktora VSTV-a. Istovremeno, predmet protiv Suljagića formira i tužilaštvo Tuzlanskog kantona, odnosno tužilac Ćazim Serhatlić. Njihov cilj je bio zaštititi Suljagića. Potvrđuju to i prepiske koje su pronađene u telefonu Admira Suljagića. U pitanju su prepiske Admira Suljagića i tužioca Serhatlića koji je navodno istraživao. Jesi li odlučio kada da dam izjavu SIP-i? Imamo li okvirni datum, odnosno sedmicu? Čujemo se. Sad sam uradio dopis za SIP-u i nisam postavio okvirno, go rekao hitno, pa neka te traže. Doduše nisam naveo telefon jer to i ne treba, oni će se snaći. Trebam li advokata ili? Ne treba, rekao sam kao svjedok na ono o čemu smo pričali. Okej. To su dakle bile prepiske Admira Suljagića, direktora sekretarijata VSTV-a koji želi novi mandat i tužioca iz Tuzle Ćazima Serhatlića koji želi da bude šef federalnog USKOK-a. A sada ćemo se malo baviti prepiskama u kojima se pominju zvaničnici iz Bosne i Hercegovine. Konkretno, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Pokušali su i uspjeli su u dijelu medija da zaustave objavu ovih prepiski, ali evo, mi imamo prostor, na nas nema nikog utjecaja. I pogledajte u nastavku. Tito, Dino i kartel. Ovo je narkobos Edin Gačanin sa saradnicima, a ovo je njegova prepiska vođena 11. februara 2020. godine putem Sky aplikacije. SDA je pri kraju. Kona je to shvatio, ali prerano je pokazao lice. Samo malo da se strpio, imao bi Kona više moći. Prebrzo, nestrpljiv, Bošnjak. Greška je to, samo da je malo sačekao. Da, on nam je važan. Ako on pristane, to će nam biti veliki korak. Sjeću ja sa njim lično. Stranku Narod i pravda Edin Gačanin Tito pominje i 20. aprila 2020. godine. SDA gubi Zenicu jer je ovaj prišao Nipu. Sarajevo im je labavo, pogotovo zbog ove afere zadnje sa Sarajlićem. Nakon lokalnih izbora, članovi narkokartela nastavljaju pisati o saradnji s Nipom. Bio je 23. decembar 2020. godine, kada je Titov pratilac Dženis Kadrić primio poruku od svog brata Amara. Punac mi govori da idu sa ženama njih dvojica. Uglavnom, predsjednik hoće i nema problema. Sam ili sa diplomatijom, nikakav problem. A što se tiče ono što si spominjao, nek predsjednik Konaković odluči treba li on ili ne treba. Nepuna dva mjeseca kasnije, tačnije 14. februara 2021. godine, Kadrić šalje ceduljicu na kojoj su ispisani brojevi pasoša Elmedina Konakovića, njegove kćerke, njegove supruge Dalije Hasanbegović-Konaković, Nijaze Hodžić i Mahira Hodžića. Na osnovu ovoga i drugih saznanja, Europol je sačinio šemu u kojoj je navedeno da je lider NIP-a imao kontakte sa Edinom Gačaninom Titom. Konaković je 15. februara ove godine najavio da će se žaliti Europolu. Uputili smo pismo, hitno pismo Europolu, hitno, da ih pitamo da li zaista postoji policajac koji na toj šemi napiše jednu notornu laž, da li postoji. Ponudili smo se, ne da bi napravili pritisak bilo kakav, nego smo rekli ja sam spreman 24 sata sarađiva s Europolom.
da ljudi vide laganom tehnikom i laganom provjerom da sve što tamo stoji je notorna laž. Od tada je prošlo 7 mjeseci. Ponovo smo pitali Konakovića da li mu je Europol odgovorio. Europol mora odgovoriti. Sastanak s direktorom CIA potvrda je vjerovatno da američka najjača obavještajna sigurnosna agencija ima neke podatke, da ja s tim zaista nema veze, ko što sam i pokazivao u dokumentima da nisam putovao tamo kada su govorili da sam putovao, i boga mi ću to dovesti do kraja. Laganom tehnikom možete otići na portal Istraga.ba, tamo imate sve ove prijepiske, konkretno ove koje se odnosi na gospodina Konakovića i one koje se odnosi na Admira Suljagića i tužioca Ćazima Serhatlića. A nakon lokalnog prava bavimo se sad malo međunarodnim pravom. U studiju je profesor Zlatan Begić. Dobro večer, profesore. Dobro večer, gospodine Avdiću. Veliki pozdrav za vas i vaše cijenjene gledatelje. Razlog zbog kojeg sam vam pozvao je Kristijan Schmidt. Čovjek koji je nametnuo ovakvu vlast, malo čas vidjeli smo kakvu. Čovjek koji će svjedočiti, ne znam niko u kom svojstvu, u predmetu Kovačević protiv Bosne i Hercegovine pred Evropskim sudom za ljudska prava. Šta je to? Pa to je još jedan potez Kristijana Schmidta u rigidnom i teškom kršenju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Naime, pored Milorada Dodika, Kristijan Schmidt je jedan od dvojice najvećih rušitelja Dejtonskog mirovnog sporazuma trenutno. S tom razlikom što je Milorad Dodik manje opasan zbog toga jer su njegovi akti već na prvi pogled neustavni, postoje mehanizmi zaštite kroz ustavno sudstvo, tako dakle da on sve što donese ili veliki dio toga se može osporavati unutar institucija sistema i pravno na koncu nema skoro nikakav, odnosno nema nikakav učinak. Za razliku od toga, Kristijan Schmidt je čovjek koji stvara pretpostavke da Dodikovu secesiju eventualno pretvori u disoluciju. Ne samo Dodikovih politika, u smislu Dodikovih politika, nego na prvom mjestu u interesu HDZ-a i zvanične politike Zagreba. Samo sam htio da pojasnimo zbog gledatelja. Dakle, Europski sud za ljudska prava u Strasburu presudio je da je Slaven Kovačević oštećen u stvari, da smo ugrožena njegova prava kada je u pitanju izborno zakonodavstvo u Bosni i Hercegovini. Žalio se u svojstvu birača. Kristijan Schmidt je pristao da bude kao prijatelj suda i da svjedoči, čini se, u nečemu što oni zovu obnovljeni postupak pred Velikim vijećem Europskog suda za ljudska prava, gdje će se pokušati osporiti ova presuda Europskog suda za ljudska prava. Pa Kristijan Schmidt je prije svega prijatelj politika susjedne Hrvatske, koje predstavljaju nastavak udruženog zločinačkog poduhvata, ovaj put mirnim sredstvima i uz pomoć visokog predstavnika. I kao što vidimo, prijatelj je i narkokartela. On je suspendovao ustav, mijenjao izborna pravila u izbornoj noći kako bi nam na vlast doveo strukture koje se direktno dovode u vezu sa narkokartelima. I to prema nalazima FBI-a, DEA, Europola, što su vrlo ozbiljne agencije, priznaćete. Ja sam prije neka 4 mjeseca tražio kao zastupnik, uputio poslaničko pitanje, jer imam pravo na to, visokom predstavniku, po poslovniku predstavničkog doma, i tražio da nam objasni zašto je to uradio. Naznačio da se ne znam ili nisam znao, ne računa kao odgovor, i do danas dan nisam dobio odgovor od OHR-a. Čime dakle visoki predstavnik pokazuje da ne poštuje niti institucije države Bosne i Hercegovine, ali i tekako poštuje institucije susjedne Republike Hrvatske. Taj upad, ako dozvolite, vrlo kratko, taj upad susjedne Republike Hrvatske, pokušaj upada u postupke koje građani Bosne i Hercegovine vode pred Europskim sudom za ljudska prava, nije nešto što je novost. Samo što su ovaj put pronašli način kako da to urade putem gospodina Kristijana Schmidta, koji je u potpunosti prekršio svoje nadležnosti. Dakle, 8. aprila 2022. godine, u postupku koji sam ja pokrenuo pred Europskim sudom za ljudska prava zbog nejednakosti glasa u procesu donošenja odluka u parlamentarnoj skupštini, to je ovo poznato entitetsko glasanje, Vlada Republike Hrvatske je tražila od suda da se umješa u taj postupak.
I to je taj njihov podnesak. Dakle, Vlada Republike Hrvatske traži od suda u Strasburu, da bude akter procesa Begić protiv Bosne i Hercegovine. Begić protiv Bosne. I pritom... Kakve veze ima Hrvatska? Evo, oni navode da su garanti Dejtonskog mirovnog sporazuma i da njihov ustav njima daje pravo da se stara o pravima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ali kako je to pravo Hrvata u vašem predmetu? Pa ne znam to. To bi trebalo njih pitati. U stvari, riječ je o velikodržavnoj politici, ostvarivanju uticaja na ovu drugu polovinu Bosne i Hercegovine, odnosno entitet Federaciju Bosne i Hercegovine. Vrlo zanimljivo je. Znači, kada se zatraži status umješača, tu nema neki veći prepreka da sud dozvoli. Pravilo je da sud dozvoljava svim zemljama koje su članice Vijeća Evrope da se umješaju u postupak i da onda u postupku dokazuju eventualno neki svoj interes. Međutim, u ovom slučaju sud je napravio presedan. Evropski sud nije dozvolio Hrvatskoj da se umješa u taj predmet. Dakle, čime pada njihova konstrukcija o tome da su oni garanti Daytona. I ovo je, dakle, živi dokaz da oni nisu. U stvari, mi to i znamo. I primijetit ćete da u posljednje vrijeme oni sve rijeđe ističu da su garanti Daytona, jer oni to nisu. Oni su strana ugovornica Daytonskog mirovnog sporazuma. I zapravo, to je krunski dokaz da su oni izvršili agresiju na Bosnu i Hercegovini. Riječ o mirovnom sporazumu za rat koji tri države koji se vodio isključivo na teritoriji Bosne i Hercegovine. Nakon toga imamo kao dodatne dokaze i presude udružene u zločinačkom poduhvatu i tako dalje. I evo te odluke Evropskog suda za ljudska prava gdje se Republika Hrvatska odbija sa tim svojim zahtjevom što je, napominjem, presedan da se neka zainteresirana strana naprosto odbije svega od mogućnosti učešća u tom postupku. Kada je riječ o visokom predstavniku Kristijanu Šmitu, dakle, on po aneksu 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma je final authority. Često puta se to kod nas pogrešno prevodi, često puta i ciljano. Nekada to odgovara i samom visokom predstavniku, a nekada i nosiocima velikodržavnih politika. Pa kažu, on je neki vrhovni autoritet. Polazeći od toga da Dejtonski mirovni sporazum nije neko umjetničko djelo, neki ep, poema i tako dalje, nego da je riječ o pravnom dokumentu, final authority znači konačna vlast. Kada je riječ o pravnim aktima, authority ili authority znači vlast. E sad, gdje on treba da, tako kažemo, da ispoljava, da troši tu svoju vlast? U aneksu 10 se jasno navodi da promovira i unaprijedi ljudska prava i slobode, da osigura fair i poštene izbore. Također treba imati u vidu da Dejtonski mirovni sporazum čini i Evropska konvencija sa svim svojim protokolima. Ta Evropska konvencija po Dejtonskom mirovnom sporazumu zapravo obavezuje po dvostrukoj osnovi, pod broj 1, po sili samog ustava, pod broj 2, po sili čina ratifikacije, institucije ove zemlje su ratificirale Evropsku konvenciju i njene ključne, najvažnije protokole koje se odnose na biračka prava građana. Nakon svega toga su donesene presude. Mi smo činom ratifikacije prihvatili autoritet Evropskog suda, što hoće reći da svako onaj koji sabotira postupke pred Evropskim sudom, koji sabotira provođenje presuda Evropskog suda, obaveza iz Evropske konvencije, on zapravo direktno krši Dejtonski mirovni sporazum. I sad dolazimo do slučaja Kovačević. Znači, visoki predstavnik tvrdi da je on pozvan u svojstvu nekog prijatelja suda, što je kategorija koja nije meni poznata. Pri tome to nisu amandmani koje on nametnuo. E, polako, doćemo mi do toga. Znači, ja imam informaciju da se on obratio Evropskom sudu 13. septembra. Da je 16. septembra mu odobreno da učestvuje u postupku. E sad, dakle, šta... on je tražio. Ja imam tu informaciju da je on to tražio i to preko firme Blackstone Chambers iz Velike Britanije, mislim iz Londona. Advokatska kancelarija, gdje dobar dan košta, Bog te pita koliko, desetina ili stotina hiljada funti, ili dolara, ili eura. I sad se postavlja pitanje ko snosi troškove svega toga. Moja je sumnja da to
snosi kladionce. Vlada Republike Hrvatske. Ili kladionce. Pa eto, onaj, možda i kladionce. Dakle, pogledajte šta se dešava nakon ovog neuspjelog pokušaja Vlade Republike Hrvatske da se umiješa u moj postupak. Sjetit ćete se, vi ste to objavljivali između ostalog i vi, da su krenuli različiti nelegitimni procesi u smislu lobiranja, nuđenja određenih imenovanja pojedinim sucima od strane administracije Republike Hrvatske u Slovenački sudija je dobio nagradu. Jeste. Dakle, kad je glasao za... Nudila se podrška sucima, lobiralo se, da to je pomeni nelegitimno, to je pomeni teška korupcija. Kad se odlučivalo hoće li obnoviti postupak pod navodnicima, onda je u Slovenačkom sudiji ponuđeno da bude predsjednik i... O tome su mediji izvještavali. I kako je završilo tako kako je najavljeno. Da, ja sam čak i tražio izuzeće iz mojih predmeta sutkinje za koju su mediji navodili. Iz Austrije. Da. Dalje, kreće jedan, sjetit ćete se, vi ste o tome, ja mislim, pisali, visoki predstavnik je nakon otvaranja drugog predmeta pred Evropskim sudom, koji se tiče njegovih odluka, zbog nemogućnosti, tako je u izbornoj noći, zbog nemogućnosti kandidature lica iz reda ostalih za predsjednika i dva potpredsjednika federacije. Što je ranije Ustavni sud BiH utvrdio da je neustavno. Da. Čak i Ustavni sud BiH. Tako je. Znači, mimo presude Ustavnog suda, on je odluke, on je zapravo donio takvu vrstu amandmana, produbljujući, pojačavajući tu nejednakost. U stvari, negirajući presudu samo Ustavnog suda BiH. Negirajući presudu. Dakle, i nakon otvaranja postupka političkog subjekta Demokratska fronta protiv tih njegovih amandmana, onda se on obrušava na suca iz Bosne i Hercegovine pred Evropskim, koji je sudija Evropskog suda za ljudska prava. Pa čak u izvještaju Vijeću sigurnosti navodi kako sudiju iz Bosne i Hercegovine treba zamijeniti itd. Tu je već i on lično zainteresiran zbog toga jer su njegove odluke u pitanju i u mom postupku koji sam poveo i u postupku koji je proveo politički subjekt Demokratska fronta. To je drugi postupak koji je poveden. Ostali imaju tri postupka sad. Ja imam tri, politički subjekt Demokratska fronta ima jedan. Jedan, gospodin Kovačević. Jeste, i tad se on uključuje. Pet. Vrlo snažno se uključuje u to zbog toga jer su njegove odluke predmetom toga svega. I konačno dolazimo sada, također je bila najavljena, vi ste o tome pisali, posjeta visokog predstavnika Strasburu u ključnim momentima. Ako se sjećate, tad se u javnosti digla opravdana pompa i on je otkazao tu posjetu, ali mu se velikodušno na uslugu stavila administracija Hrvatske države. A pritom je značajno naglasiti da su ove odluke važne za sve građane. I ovo što trenutno radi politika susjedne države u Bosni i Hercegovini, to kosi ljudska prava i tekako utiče ne samo na građane Bosne i Hercegovine koji nisu Hrvati, već i na one građane koji su Hrvati. Dakle, ta politika radi protiv interesa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Profesor, nastavit ćemo razgovor. Da. Reste, ako imate još nešto. Imam još nešto. Ako mogu kratko onaj da dodam. Naravno, kratko, pa imamo marketinške obaveze, pa ćemo nastaviti. I evo nas sada dolazimo ovdje do toga da on traži da se uključi u taj postupak, kada je riječ o Kovačeviću. Te informacije ja imam. Iako pravilo 44 suda u Strasburu kaže da to mogu učiniti samo države ili zainteresirani pojedinci. On niti je država, niti je zainteresirani pojedinac. On se pojavljuje kao OHR. OHR koji je zadužen za unapređenje ljudskih prava i sloboda, koji je zadužen za osiguranje demokratskih, fair, poštenih izbora. Dakle, onih izbora koji su bazirani na demokratskim principima, na principu jednakosti glasa, bez kojeg nema demokratskih izbora. On koji ima vrhovnu vlast po samom Daytonu, da čak, a ja tvrdim i obavezu, jer to su situacije gdje Daytonski mirovni sporazum po automatizmu nalaže svoju vlastitu izmjenu, ako ćemo gledati sa pravne strane, da ostavimo sve ove politikanske navode i tumačenja koje možemo čuti u javnosti. Ljudi koji su pravnici, koji se bave ovom materijom, dobro znaju o čemu govorim.
Dakle, on je morao i trebao, ako će nametati odluke, nametnuti one odluke koji će osigurati osnovne demokratske principe i poštivanje ljudskih prava i sloboda, odnosno Evropske konvencije i njenih protokola, ali i drugi ratifikovani međunarodni sporazuma koji su na snazi u Bosni i Hercegovini. Nastavit ćemo razgovor, profesore. Kraći marketinški blok i vraćamo se u studio. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.